أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حوالا وزيشنم الله جل شانه نبلغداتما صلوات سلامنا الله وبرسلنيك محمد صلى الله عليه وسلم. وإما الله ملوستيبوك ساملوستنوك. Allah vas stvara i poslije vam duše uzima. Ima vas koji duboku starost doživite, pa brzo zaboravite ono što saznate. Allah je zaista sveznajući i svemoćni. Sura An-Nahl, 70. Kur'anski ajet. Među islamskim vrijednostima kojima vjera pridaje posebnu pažnju jeste uvažavanje i poštivanje starijih osoba. Koliko god pojedini ljudi smatrali ovu temu nebitnom, naša realnost u kojoj se nalazimo nas obavezuje da o njoj govorimo i da drugima prenosimo njenu važnost. Naša plemenita vjera Islam nas uči da poštujemo, uvažavamo i da posjećujemo naše starije i iznemogli džematlije. U jednom hadisu Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam nas podučava i kaže: nije od nas onaj ko ne poštuje starije i ko nije milostiv prema našim mlađima.